Rok za završetak je 60 dana, a za ove radove izdvojeno je 14,5 miliona dinara. Pored ovoga, aktuelni su i radovi na izgradnji dovodnika za Begeć i radimo trenutno na Adicama u ulici Ljubice Ravasi. Nakon završetka prve faze automatski prelazimo na drugu fazu radova. Pored ovoga, ono što još aktuelno što ćemo raditi ove godine jeste i nastavak radova na izgradnji kanalizacije na Čardaku i izgradnja vodovodne mreže na Popovici, odnosno u pitanju je Gornja Popovica. Takođe, nedavno smo krenuli i sa izgradnjom kućnih kanalizacionih priključaka u naselju Rumenka i Stepanovićevo i to je posao koji ćemo obavljati tokom cele godine, tačnije do kraja 2016. godine.